Budžet opštine Palet za prethodnu godinu je za 2,5% u minusu zbog neplaćenih dugovanja prema opštini preduzeća Šume Srpske u iznosu od oko 450.000 konvertibilnih maraka. Izvještaj o radu načelnika opštine ocijenjen je pozitivnim, s obzirom da su u prošloj godini urađeni mnogi infrastrukturni projekti te ostvarena dobra saradnja sa svim domaćim i međunarodnim institucijama. Prva tri mjeseca Srpske šume nisu platile ništa što dugovaju za 2016. a kamo za 2015. godinu, tako da je to jedna teška situacija gdje djelujemo sistemom spojenih sudova. Kada one ne uplate sredstva nama, mi smo već u toku realizacije projekata, tako da ulazimo u jednu težu situaciju da našim izvođačima platimo usluge i za onaj posao koji su odrađivali na terenu, tako da moramo putem poreske uprave da sada izvršimo pritisak na Srpske šume kako bi naplatili ono što nama zakonski pripada. Ono što sam rekao i za govornicu, reći vama ovdje da smo mi kao prvo ostvarili institucije sa svim, i saradnju sa svim domaćim institucijama i međunarodnim, prvenstveno sa vladom Republike Srpske i predsjednikom Republike, gdje smo kroz zamjenu zemlje obezbijedili realizaciju velike ruske investicije, uspjeli još uvijek zadržati sve institucije na palama, da se nije ne odvuče bilo gdje, kao što je Centar javne bezbjednosti, a i završavajući toj saradnju uspjeli smo obezbijediti sredstva za rekonstrukciju obdaništa dječjeg centra Bubamara. To su sredstva Švedske razvojne agencije koja se plasiraju putem investicijno razvojne banke. Mislim da smo prošle godine realizovali značajan broj projekata kao što je Studentski trg, Univerzitetska ulica, muzička škola, rekonstrukcija spomenika centralnog spomenika koje smo radili sa radnjom sa boračkom organizacijom kao i druge projekte, i tako da smo vodili računa sa svakoj mjestu zajednice realizuje podređeni projekat. Opozicija je bila protiv izvještaja o radu načelnika, a uzdržana kada je riječ o izvršenju budžeta. To obrazlažu stavom da je zapostavljeno praćenje realizacije strateških planova koji su na snazi, odnosno da nema jasnih kriterijuma za formiranje koncepta budžeta. Prva, najbitnija, što je prethodni strateški plan razvoja se završio sa 2015. godine, što je trebalo izvršiti evaluaciju tog plana i konstatovati jesmo ga napravili, ništa smo radili, tako dalje, da bude kao osnovica za aktivnosti koje sad imamo kod izrade nove strategije. To niko nije pogledao, to tamo stoji negdje. I drugo, vrlo značajno što već nekoliko godina se dešava da opština donosi programe koji su utvrđeni zakonom, koji su osnovica za planiranje i budžeta, ali i operativni programi za realizaciju na terenu. Program uređenja gradskog građevinskog zemljišta, program utroška sredstava posebne vodne naknade i tako dalje. To su sve dokumenti koji su morali donijeti po zakonu. To je i razlog što budžet nismo prihvatili, nismo bili uzdržani. Jer mi nismo ni budžet prihvatili, ni izvještaj nismo prihvatili. Ja ne tvrdim da izvještaj loš, izvještaj je dobar. Čak je fiskalna stabilnost, financijska stabilnost je očuvana ovim okolnostima. To treba priznati. I on je i uravnotežen. Ali koncept kreiranja budžeta i realizacije budžeta nije temeljen na razvojnim dokumentima, nego na nekome ko trenutno razmišlja. Na sjednici je između ostalog usvojen prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o uređenju prostora i građevinskom zemljištu, te prijedlog o razrješenju starog i imenovanju novog direktora Narodne biblioteke Pale. Usvojeni su i prijedlozi o imenovanju upravnih odbora Kulturno-sportskog centra Pale i Narodne biblioteke Pale.